Poštovani gledaoci, pratite vesti. Epidemijska situacija u Srbiji nije ni malo naivna, a krizni štab će zasedati u toku nedelje, rekao je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Stručnjaci poručuju da vreme obolevanja najmlađih tek dolazi. Pulmolog u dečijoj klinici u Tiršovoj, Nevena Jovičić, rekla je da se u toj klinici svakog dana pregleda od 80 do 100 dece zbog simptoma respiratornih infekcija sa povišenom telesnom temperaturom, a tu spada i sumnja na COVID-19. U Beogradu će se povećati broj punktova za vakcinaciju i testiranje na koronavirus. Punktovi za vakcinaciju biće u Beo Shopping centru, IKEA Srbija, Tržnom centru Rajićeva i u Tržnom centru Stadion, saopštila je gradska uprava. Prema poslednjim podacima, zabeleženo je još 7111 novih slučajeva koronavirusa, a od posledica zaraze u Srbiji je preminulo 60 osoba. U Staropazovačkoj opštini je u poslednje 24 sata registrovano 60 novoinficiranih koronavirusom, dok je broj trenutno aktivnih sada 661. Jesenji raspust zvanično počinje od 8. novembra, što znači da đaci u školu idu do petka. Trajaće do 15. novembra, kada se deca vraćaju u školske klupe, pišu mediji. Ovo je predlog tima za škole koji je prihvaćen, a zvanično će biti usvojen na sednici kriznog štaba najverovatnije u petak, navele su Novosti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas da svi znamo šta su naši ciljevi u borbi protiv klimatskih promena, dodajući da je vreme da slušamo jedni druge, jer ako ovu trku izgubimo, neće ostati ništa za našu decu. Vučić je istakao da su svi saglasni da se mora ulagati u životnu sredinu i u borbu protiv klimatskih promena. Dodao je da je počastvovan time što je Srbija na skupu u Velikoj Britaniji jedna od retkih predstavnika istočnoevropske grupe zemalja. Premijerka Srbije Ana Brnabić rekla je na konferenciji za novinare povodom godinu dana vlade da je zadovoljna rezultatima uprkos izazovima. Sačuvali smo stabilnost i radna mesta, nezaposlenost nije rasla, imamo veći priliv investicija, imamo rast plata i penzija, nastavili smo infrastrukturne projekte, kaže premijerka. Premijerka je također rekla da je vlada radila u protekloj godini najviše u četiri oblasti: zdravstvo, borba protiv organizovanog kriminala, evropske integracije i ekonomije. Penzioneri, primaoci novčane socijalne pomoći i osobe lišene slobode u kazneno-popravnim ustanovama u Srbiji juče su dobili 30 evra u okviru trećeg paketa podrške privredi i građanima u cilju ublažavanja posljedica pandemije, a danas i sutra biće na računima i ostalih građana koji su se prijavili za ovu pomoć. U Centru za socijalni rad opštine Stara Pazova počela je realizacija projekta Za bolje sutra, posvećena osnaživanju i pružanju podrške romskoj populaciji u opštini Stara Pazova na poljima kao što su njihovo stanovanje, ishrana, odevanje, zdravstvena i socijalna zaštita, obrazovanje i zaposlenje. Projekat podrazumeva istraživanje u cilju sagledavanja stanja romske populacije, ali i radionice socioedukativnog karaktera koje će pohađati Romi i Romkinje, na kojima će se obučavati za prevazilaženje brojnih problema ove populacije u navedenim oblastima. Jedna takva je održana u petak, gde su Romkinjama od strane stručnjaka Centra za socijalni rad predočena njihova brojna prava u vezi sa pravnim statusom, alimentacijom ili socijalnim stanovanjem. Na radionici na temu socijalnog stanovanja učešće je uzela i Ivana Čubrilović iz opštinske stambene agencije, koja je uz lokalnu samoupravu i partner u ovom projektu. Pretposlednji mesec u ovoj 2021. godini donosi bogatu kulturnu ponudu posle dužeg vremena. U sredu 3. novembra je javni čas muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume u holu pozorišne sale, a takođe i humanitarna predstava o 20 časova Sve o ženama za malu staropazovčanku Teodoru Radojković. Drugi deo filma Južni vetar, koji nosi naziv Južni vetar ubrzanje, imaće staropazovačku premijeru 4. novembra, a bit će prikazan i u pozorišnoj sali i u naredna tri dana, 5., 6. i 7. novembra. 8. novembra u galeriji Mira Brtka predstavljene će biti skulpture Julijane Protić, dok će 12. novembar biti u znaku nesvakidašnjeg svetskog koncerta. Dolazi simfonijski orkestar čuvenog Mikisa Teodorakisa sa Krfa i opštinski hor Krfa. 16. novembra ponovo komad Sve o ženama, ovog puta na otvaranju novog festivala Pazovački pozorišni dani. 26.
6. novembra održan će biti festival slovačkih dečijih pozorišta 3x D, a 27. pozorišni lovor. Sutra u Staroj Pazovi u periodu od 8 do 11 časova zbog planiranih elektromontažnih radova bez struje će biti potrošači u ulici Masarikova od Novosadske do Šafarikove i deo Masarikove ulice od Šafarikove pa do kraja. Istog dana u periodu od 11.30 do 13.30 bez struje će biti potrošači u ulici Kamenjareva od broja 27 do broja 73. U četvrtak 4. novembra u periodu od 8 do 14 časova u Novoj Pazovi takođe bez struje će biti potrošači u ulici Vuka Karadžića od početka do broja 30 i Železnička ulica od broja 75 i 78 pa do kraja ulice. Zbog aktuelne epidemiološke situacije smanjen je odziv dobrovoljnih davaoca krvi, pa su smanjene i rezerve krvi svih krvnih grupa. Davaoci krvi koji su primili vakcine protiv virusa COVID-19 mogu dati krv ukoliko su primili Pfizer ili Sinopharm vakcinu. Davaoci koji su primili Sputnik V ili AstraZeneca vakcinu, davanje krvi treba da odlože na 2 nedelje. Nevakcinisani davaoci takođe mogu dati krv ukoliko su zdravi. 4. novembra akcija dobrovoljnog davanja krvi biće organizovana u staropazovačkim srednjim školama. Vreme će sutra biti pretežno oblačno, posle podne i noću mestimično sa kišom, uglavnom na jugozapadu, zapadu i severu zemlje. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 9, a najviša dnevna ići će do 21 stepen. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!